U sklopu projekta održana su po tri seminara i radionice u obe komore na kojima su preduzetnici obe regije edukovani u nekoliko oblasti – coachinga, marketinga i menadžmenta klastera. Cilj je bio usavršavanje preduzetničkih veština privrednika, uspostavljanje kontakata i otpočinjanje saradnje privreda dva regiona. Kao polazna osnova u projektu je urađena anketa koja je pokazala stanje razvijenosti preduzetničkih veština na polaznom vremenu. Na kraju projekta je urađena studija koja je između ostalog pokazala da taj nivo nije zadovoljavajući, pogotovo kod naših privrednika koji znatno zaostaju. Zajedničko obema stranama je to što privrednici traže da zapošljavaju obučenu radnu snagu sa iskustvom. Pre projekta mala i srednja preduzeća iz našeg regiona nisu bila spremna na konkurentnost na međunarodnom tržištu. Nisu poznavala ni standarde, zakonske propise, uslove, načine poslovanja, što je dobrim delom promijenjeno kod ovih 90-ak učesnika u projektu. Problem je to što oni predstavljaju tek 2% preduzeća našeg regiona. Zbog toga implementacija projekta tek predstoji, iako je on administrativno završen posle 18 mjeseci. Podatak da je iz 88 preduzeća našeg regiona u projektu učestvovalo 123 ljudi govori dovoljno sam za sebe. Šta je projekat doneo privrednicima učesnicama? Ono što je benefit za srednje i male preduzeća jeste to da smo čuli takve informacije, da smo se upoznali sa ljudima kojima se inače ne bi upoznavali, razmijenili podatke, informacije, stvarali prijateljstva i to ja mislim da je jedan od najvećih benefita. Ono što je još veoma interesantno to da je otvorena mogućnost saradnje između preduzeća u Srbiji, u Subotici, u Severnobačkom okrugu, isto tako sa strane u Mađarskoj postoji mogućnost saradnje. Mi smo uspeli sa nekoliko preduzeća kojima trebaju veće količine reklamnih materijala što se tiče tih visokokvalitetnih kataloga i monografija ovde po Mađarskoj. U pregovorima smo. Prošli put kada je bio ovaj sastanak ovde u Segedinu u okviru ovog projekta, jer dobio je jednu veoma interesantnu ponudu od strane jedne subotičke firme iz oblasti građevinske energetike. I na osnovu ove ponude oni su uspostavili kontakt i izradili su jedan projekat koji će se okončiti tu negde krajem avgusta. Organizatori dve komore zadovoljni su urađenim. Ovo je praktično poslednji projekat iz serije od četiri projekta koji radimo sa mađarskim komorama i on je trajao inače i najduže, znači 18 mjeseci i po svom značaju je vrlo blizak problemima koji su prisutni u jednoj, da kažemo, prekograničnoj saradnji malih i srednjih preduzeća i sa jedne i sa druge strane granice. Ovih 18 mjeseci su pre svega poslužili da mi u tehničkom smislu ovladamo nekim stvarima i da praktično u tehničkom smislu zadovoljimo Evropsku uniju koja je platila ovaj projekat, a da implementaciju polako uvodimo i da implementacija treba tek sada da postane nešto što se mora uvesti među privrednike. Vi znate da mi u regionu imamo 4399 malih i srednjih preduzeća, a da je aktivno u realizaciji ovog projekta bilo uključeno 88 preduzeća i 125 njihovih predstavnika. Što znači da ako gledate sad procentualno, to je 2% neke populacije koja je direktno bila uključena. Mi bi želeli da bude barem 20% takvih, što znači da sad je obaveza svih nas i sa jedne i sa druge strane granice, znači jedne i druge komore, oni na svoje privrednike, mi na naše, da utičemo da kroz studiju koja je urađena i koja će biti i danas predstavljena, pokušamo da ljude motivišemo da prihvate ovakav način prekogranične saradnje. Grad Subotica podržava ovakve projekte. Ovo je samo jedna faza, ovo je samo jedan period gdje se danas završava jedan administrativni deo i ovo je zapravo jedan početak za saradnju nekih koji su već ostvarili taj kontakt i već koji su počeli da rade na zajedničkim projektima, a istovremeno da to bude i postrek za neke nove subjekte, privredne subjekte koji će nastaviti odnosno da iznađu saradnju i da krenu u realizaciji nekih zajedničkih projekata.